Assalamu alaikum, cijenjeni gledaoci, i dobrodošli u novo izdanje emisije Tahavijska akida. Danas govorimo na nekoliko interesantnih tema, o temama kojima često čujemo među ljudima koji govore o vjeri i onima koji ne govore o vjeri. Govorimo o učenim, o mjestu i ulozi učenih i islamskih učenjaka u životu muslimana i u zajednici muslimana. Zatim govorit ćemo o evlijama i o Allahovim poslanicima, kao i onome što se nerijetko spominje vezano za određene evlije, odnosno o kerametima, čudima koja se spominju kada su u pitanju evlije i dobri ljudi. O ovim temama ćemo po običaju sa našim gostom, magistrom Elvedinom Huseinbašićem, kojim želimo selamu alejkum i dobro nam došlo u naš studio. Wa alejkum selam, rahmetullahi wa barakatuh. Evo, profesore, ja sam spomenuo tri kategorije ljudi. Za jednu od njih smo sigurni da ih danas više među nama nema, a to su poslanici. Za ove druge dvije kategorije znamo da ih ima. Naravno, ljudi ih različno doživljavaju, ljudi različno interpretiraju njihovu pojavu i imaju različita, rekao bi ponekada, možda i oprečna znanja o ovim kategorijama, o kategoriji učenih i o kategoriji evlija, odnosno dobri Allahovi robova. Šta je tu istina i šta je tu ono što bismo nazvali sredinom? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu na rasulillahi wa ba'd. Allahumma rabbi šrahli sadri wa jesirli amri wa hlul uqbeten min lisani jefkahu qavli wa ba'd. Nakon zahvale uzvišenom Allahu Đelešanu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, da bismo do kraja dokučili ovu našu današnju priču, moramo imati u pozadini jednu veliku sliku o ovoj vjeri islamu. Zašto uopšte priča o ljudima, a mi govorimo o islamskom vjerovanju? Islam, vjera koju je donio Muhammed alejhi salatu vesselam, temelji se na dva velika principa: ispravno vjerovanje i ispravno djelovanje. Temelji islam ispravnog djelovanja spadaju u islamsko vjerovanje. Znači, prožeti su u svakom smislu i ne možete dvojiti. I zato pojam iman obuhvata i ubjeđenja, i riječi, i postupke. Sve to spada u taj pojam, pojam iman. I zbog toga, kada Imam Tahavi govorio o ashabima radijallahu anhum, o našem odnosu prema ashabima, našim obavezama, njihovom pravu i tako dalje, vidjeli smo da Imam Tahavi kaže ljubav prema njima, poštivanje njih, govoriti lijepo o njima, je dio imana. Je iman, dobročinstvo, a govoriti ružno o njima, predstavljati ih u ružnom svjetlu, izmišljati na njih, mrziti ih i slično, dio je licemjerstva i zuluma i slično. Nakon govora o ashabima, sad nas Imam Tahavi vodi do onih koji su ispod njih na deređi, na stepenu, a to su učenjaci prvih i kasnijih generacija. Kakva je naša dužnost prema njima? Pa kaže Imam Tahavi: wa ulama'u selefi mine sabiqin, wa men ba'dahu mine tabi'in, ahlul khayri wal athar, ahlul fiqhi wal nadar, la yuzkaruna illa bil jamil, وَمَنْ ذَكَرَهُمْ بِسُوءٍ فَهُوَ عَلَى غَيْرِ السَّبِيلِ. Učenjaci iz prvih generacija muslimana i onih koji su došli posle njih, njihovi sljedbenici, oni koji su slijedili dobro i predanja, to jest hadisa Allahovog poslanika sallam i predaje od ashaba radijallahu anhum, oni koji su poznavaoci vjere, fikha, i donošenja fetvi, zaključaka, oni se spominju samo po lijepom. Ako ih spominje po ružnom, taj je skrenuo sa pravog puta, kaže Imam Tahavi. Naši učenjaci su pokušali na neki način da pobroje u Kur'anu i u sunnetu šta je sve rečeno o vrijednosti učenih ljudi. Pa je između ostalog Imam Ibnul Qayyim
posvetio jedno dijelo koje ima 3 toma otprilike po našim štampanju danas, koje je nazvao Miftah Dari Saade, ključ za džennet, jer Daru Saade ovdje misli se na džennet, gdje je spomenuo vrijednosti znanja i našao je preko 360 vjerskih tekstova, što Kur'ana, što hadisa, koji direktno ili indirektno ukazuju na vrijednost učenih. Da je jednom bio bi dovoljno, da kažemo, hvala za samo po 360. Samo u tom dijelu. A nije imao za cilj da pobroji sve. Međutim, kažu učenjaci, jedan propis u islamu iz sure Al-Maide najslikovitije govori koliko je vrijednost učenog nad neukim. A to je propis gdje Allah Dželešanu naređuje muslimanima i propisuje da smiju jesti meso koje ulovi podučen pas. Znači, ako je pas podučen lovu, musliman smije jesti to meso. A ako je pas, odnosno ako nije podučen lovu i drži lovinu ili je zagrizao, nije dozvoljeno muslimanu da jede to meso. Allah Dželešanu pravi razliku kod životinja. Podučena životinja i životinja koja nije podučena. Kako li dajte kraska sa ljudima? Subhanallah. I zbog toga هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون, nisu isti oni koji znaju i oni koji ne znaju. Allah Dželešanu za svoje primjere koje često navodi u Kur'anu kaže وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, a njih razumiju samo oni koji su učeni. Zbog toga stara ulema nekada bi, kad ne bi razumjela primjer iz Kur'ana ili iz hadisa, počeli bi plakat. I rekli bi, to je dokaz da nismo od učenih. Jer Allah kaže, وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ, razumiju te primjere samo oni. Niz ajeta gdje Allah propisuje, pa kaže na kraju, لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ, za on ljude koji znaju. I tako dalje. Tako da vrijednost učenih ljudi je, kako kažu učenjaci, poput vrijednosti zvijezda na nebu. Jer ljudi bi izgubili orijentaciju i u prostoru i u vremenu da nije nebeskih tijela, pardon, kao što su zvijezde, sunce, mjesec, pa mi brojimo vrijeme naše prema suncu i mjesecu. E to su učeni ljudi, učenjaci na ovoj zemlji, svjetionici. Po njima se vrednuje da li je nešto u redu ili da li je neko u redu ili nije u redu. I zbog toga, recimo, imamo hadise gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao obavezno je. Pa su ga pitali zašto, naišla dženaza. Pa je rekao obavezno je. Pa su ga pitali šta je mislio pod tim, Allaho poslaniče, šta je razlog. Kaže, govorili ste dobro o tom čovjeku koji je umro, pa mu je obavezan dženet za to. Vi ste Allahovi svjedoci na zemlji. Kaže ulema, uslov toga je da svjedoci budu učeni. Ne bilo ko da kaže. Ne bilo ko. Jer ima ljudi kojima je dobar neko koji je s njima na pijankama, na svim tim nekakvim sjelima gdje se griješi prema Allahu Dželešanu, oni nisu mjerila. Učenjaci su vaga i zbog toga njihovo pravo je veliko. Dovoljno je hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže el ulema warasatu anbiya. Učenjaci su nasljednici vjerovjesnika. Da je samo taj hadis profesora bio bi dovoljno. Zbog toga kažu neki učenjaci, ja se bojim za onoga ko vrijeđa učena čovjeka, da mu Allah ne poništi djela, a da on toga nije svjestan. Na osnovu ajeta i sure Al-Hudurat, gdje Allah Dželešanu upozorava ashabe da ne dižu svoj glas iznad glasa poslanikovog, da im ne bi bila poništena djela, da oni to i ne osjete, da oni to i ne znaju. An tahbata amalukum antum la tashurun, da vaša djela ne bi bila poništena. Kaže on ovaj hadis
učenjaci su naslednici vjerovjesnika, ukazuje da oni također imaju pravo na poštovanje zbog toga što su se napili, što su uzeli iz tog vrela poslanstva. I zato, prema učenima, čovjek mora imati poseban respekt. Ne zbog njih samih kao njihove ličnosti ili toga, nego zbog znanja koje nose. To je Kur'an, to je sunne, to je znanje o vjeri. I prema tome treba imati respekt. Obično je odnos ljudi prema učenom u stvari govori o njihovom odnosu prema vjeri. Što je njihov odnos prema vjeri hladniji, hlabaviji i tako dalje, i odnos prema učenom je hladniji, hlabaviji i tako dalje. Ovdje nas Imam Tahavi uči, a to je da o njima govorimo samo dobro. Prema našem vjerovanju ne postoje bezgrešni ljudi. Ne postoje ljudi koji ne griješe, koji su sačuvani od grijeha, osim vjerovjesnika. Svi učenjaci i griješi, i ljudi su od krvi i mesa i mogu da pogriješe, ali njihovo dobro i trag koji su ostavili prema ljudima stotinama godina posle njihovog života, zavređuje da ono što je bilo manje lijepo i manje dobro, da se zanemari da se u odnosu, da se prešuti, odnosu, jeste, ono što je... u odnosu na ono što su ostavili. Nije ni pravedno govoriti i isticati, ne znam, neku kap, dvije, tri, u odnosu na more dobra i more znanja koji su ostavili u ovom momentu. U krajnjoj liniji razmišljanja učenjaka, ono što su oni zapisali u svojim knjigama ili što je preneseno od njih s koljena na koljeno u knjigama, je nezaobilazan izvor u razumijevanju ove vjere. Jer svi se ljudi pozivaju da slijede Kur'an i sunnet. Svako ima svoj pristup i kaže slijedimo Kur'an i sunnet. Svako ima neku svoju verziju i neku svoju priču. Ali kako slijediti? Da li si pravilno razumio to što se traži od tebe? Kako ćemo to znati? Vaga su učenjaci. Ako tvoje razumijevanje i tvoje djelovanje vrednuju učeni ljudi i kažu u redu je, to je onda u redu. Ali ako čovjek odudara od učenjaka ovog ummeta, siguran neka je njegov put je zabluda, kao što kaže Imam Tahavi ovdje. Pa makar se svi oni koji nisu učeni sakupili da mu kažu da ga potapšu u paramenu. Jesi, ti kažu u redu. Nisu mjerilo. Nisu mjerilo. Jer ovdje Imam Tahavi kaže koji ih spominje po ružnom skrenu je s pravog puta. Zamisli samo šta je sa onima koji ne samo da ih spominju po ružnom, nego ih izbjegavaju potpuno i postupaju suprotno njihovom načinu pristupa vjeri. A govoriti o učenjima, o vrijednosti učenjaka, to zavređuje možda i posebne neke susrete i emisije. Ali u ovom našem slučaju ovdje, Imam Tahavi spominje nam ovo generalno pravilo ljubavi prema njima, ispravnog odnosa prema njima. Naravno, to podrazumijeva da se s njima ne pretjeruje u odnosu na vjerovjesnike. A to je sljedeće što nam Imam Tahavi ovdje spominje. Kao da nam kaže da je to malo neka opreza, da ne bi se izdigli na nivou koji njima ne... Da, ipak, oni su ljudi, zavređuju poštovanje, vrijednost, ljubav i slično, ali zbog toga kaže da volanu faddilu ahadem mina levlija ala ahadim mina lembija alaihimu salam wa nekulu nebijun wahid afdalu min džami'il avlija. I kažemo, kaže Imam Tahavi, ne dajemo prednost ni jednom evliji, a kažu učenjaci, najveće evlije su učenjaci. Ako učenjaci nisu evlije, onda nema evlija. A ovdje nas indirektno Imam Tahavi povezuje sa učenima i evlijama, ukazujući muslimanima na to da su najveće evlije u stvari učenjaci. I pored toga upozorava na te granice sa pretjerivanjem, što se desilo u ranijim narodima, sljedbenicima ranijih vjerovjesnika, gdje su pretjerali sa dobrim ljudima, učenim ljudima. Što je bio izvor širka, to smo spominjali. Tako je, i postavili su i na mjesto božanstva, koje im ne pripada. Čak im ne pripada ni mjesto vjerovjesništva. I zato kaže, ne dajemo prednost ni jednom evliji, znači ni jednom učenom, ni pobožnom čovjeku, ni nad jednim vjerovjesnikom, alejhim selam. I kažemo, tvrdimo, vjerujemo, jedan vjerovjesnik
bolji je od, i vredniji i odlikovaniji od svih evlija zajedno. To je ispravan ključ, da kažemo. To je naše vjerovanje. Jer je vjerovjesništvo stepen koji čovjek ne može dokučiti ni svojim znanjem, ni svojim ibadetom. Nego je to izabir od Allaha. To je Allahov izbor. Allahu a'lemu hajthu jeđalu risaletahu. Kad su se mušici pobunili, jedna od šubhi bila je, što je baš Muhammed vjerovjesnik? Što ne bi bio neko od dva čovjeka iz Tajfa ili iz Mekke, neko drugi? Na nekoliko mjesta Allah Dželešanu spominje. Allahu a'lemu hajthu jeđalu risaletahu. Allah najbolje zna kome će poslanice svoje povjeriti. I to je isključivo Allahov izbor i s tim se ne može mjeriti ništa. I niko. Status vjerovjesnika i status vjerovjesništva je iznad svih mogućih stepeni i deređa koje čovjek svojim znanjem i svojim ibadetom, pobožnošću, može postići. Najveći stepen koji može postići je da bude Allahov rob koga Allah voli, s kojim je zadovoljen, a to se naziva evlije, kao što Allah u Kur'anu kaže: "Ela inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun." Zaista Allahove evlije, njegovi odabrani robovi, za njih nema straha i neće tugovati. "Alladine amenu wa kanu yattaqun." Oni koji su vjerovali i bili bogobojazni. To je opis evlija, da kažem. To je opis evlija. Ja mislim da smo već imali, Havi je spominjao opširno o tome, ali ovdje nam napominje ovaj dio. Odnos prema učenim ne izvodi ih iz okvira onoga što oni jesu, odnosno ne uvodi ih u okvire onoga što nisu, a to je vjerovjesništvo ili božanstvo. Što se je dešavalo i što ima u nekoliko sekti. Naime, svaka sekta koja zastrani sa puta muslimana, sa srednjih puta, prva bolest koja je zadesi, u stvari razlog sektašenja i skretanja s puta je pretjerivanje u pogledu svojih vođa, svojih učenjaka, evlija i tako dalje. I onda im daju stepen iznad da im oni propisuju nešto što nije propisao poslanik alejhiselatu vesselam. I zbog toga ovo pravilo koje imam Tahavi ovdje postavio jako je važno. Nijedan evlija, ni u kom slučaju, makoliko bio učen, makoliko bio pobožan, ne može dostići stepen vjerovjesnika. I kao što kaže Imam Tahavi, jedan vjerovjesnik bolji je i odlikovaniji od svih evlija zajedno. Zatim Imam Tahavi vraća nas također na jedno pitanje, to je: وَنُؤْمِنُ بِمَا جَاءَ مِنْ كَرَامَاتِهِمْ وَصَحَّ عَنِ الثِّقَاتِ مِنْ رِوَايَاتِهِمْ. I vjerujemo, mi vjerujemo u keramete evlija koji su potvrđeni i koji su pouzdani prenosioci prenijeli. To su uslovi da kažemo da bismo vjerovali u određeni keramet. Tako je. Šta je to u stvari keramet? To je, profesore, pitanje koje sigurno interesuje mnoge naše generacije. To je pitanje, da. Ovako. Postoje nadprirodni događaji ili nadprirodni postupci, nadprirodne stvari koje nisu u domenu uobičajenog, koje mi znamo i tako dalje. Tih neuobičajenih stvari, nadprirodnih stvari, imamo tri vrste. Ako je neuobičajena stvar dogodila se poslaniku ili vjerovjesniku, to se naziva mudžiza. I različno je od kerameta. Različno je od kerameta. Razlika od kerameta je u tome što onaj ko dobije keramet ne poziva se da je vjerovjesnik, a za mudžizu je uslov da taj čovjek kaže: ja sam vjerovjesnik, i donese čudo kao dokaz da je vjerovjesnik. I onda se one same, da kažem, razlikuju u intenzitetu, da kažem, tog čuda. Kao što je Musao štap. Kao što je Isa alejhiselam koji je dodirom liječio ljude i tako dalje, oživljavao ih na poziv. Ako se neobičan događaj događa vjerniku, čovjeku, učenom i pobožnom, ili učenom ili pobožnom, onda u tom slučaju taj to nazivamo keramet. Keramet u prevodu znači počast. Počašćen.
Allah Dželešanu u tom čovjeku zbog njegovog imana, zbog njegovih dobrih djela, daruje nešto neobično ili zbog neke teškoće u kojoj se nalazi ili zbog podrške u njegovom imanu i slično. A ako se taj nadprirodni događaj događa lošoj osobi koja nije u imanu, nego zavodi ljude svojim nekakvim čaranjem, gatanjem i slično, to ulema naziva istidrađ, a to je zavođenje ili odvođenje u zabludu još veću, kao iskušenje dolazi ljudima. E sad, prve generacije muslimana nisu voljele keramete. Nisu voljeli da im se dešavaju te neobične stvari i nisu ih tražili. Nisu ih tražili. Zašto? Prvo, zato što je to opasno područje za iskrenost čovjeka. Za iskrenost čovjeka. Druga stvar, nikad čovjek ne zna da li mu je taj keramet iskušenje ili počast. Otkud znaš da taj keramet neće biti razlogom tvoje umišljenosti? Da se čovjek može zanese da je... Da se zanese da je sad nešto i slično. I zbog toga, kaže ulema, kada vidimo, tih kerameta među ashabima je bilo jako malo. U generaciji posljednjih tabinima bilo je malo više, ali malo. Tek u kasnijim generacijama to je počelo češće da se dešava, a tu ima dva razloga. Kaže ulema, slabljenje imana kod generacija poslije. I druga stvar, dosta predaja i predanja i predaja koje i nisu vjerodostojne. Zato imam Tahavi ovdje. Sumirano je uslov. Jeste, da mora biti preneseno vjerodostojnim prenosiocima. Jer ljudi su počeli biti, naime, bili su opsjednuti time, razmišljali su o tome, smatrali su ako nemaju toga nisu dobri vjernici i tako dalje. Onda su počeli nekada zbog svojih učenika, zbog svojih sljedbenika izmišljati nekad keramete neke, ne znam, prenosi se da su neki znali zakopat, ne znam nija, neku hranu u pijesak i onda kažu ajmo na izlet i onda dođu tu i nađu tu hranu neku nakon dove tog nekog svog šejha i tako dalje. To su sve stvari usiljene koje nisu prirodne, nisu u redu i zbog toga postoje pravilo jedno koje su postavili učeni. Ne traži keramet, traži istikamet u vjeri. Znači, nije bitno hoće li tebi doći keramet ili neće. Sam tvoj iman u Allaha Dželešanu i keramet počast. Velika. Ne može biti veći. Jer tamo kad naši učenjaci gradiraju blagodati, postoji konsenzus u leme da je iman veća blagodat od života. Jer ako bi čovjek proveo svoj život u nevjerstvu, taj život ne bi vrijedio ničemu. Nema smisla. I zato počast što je čovjeku dat iman je prije svega to. I zbog toga tražiti taj keramet u stvari i već je jedan vid zastranjivanja u tom pogledu. Ako se desi, desi se, alhamdulillah. A ako se ne desi, dobro. To nije dokaz da je čovjek slabijeg imana. Nije uslov da mu se to pojavi. Apsolutno, jer što je čovjek jačeg imana, kažu učenjaci, njemu manje treba tih nadprirodnih čuda da ga učvrsti u vjeri. I zbog toga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem najavio za vjernike pred kraj svijeta da će im Allah dati istinite snove. Da skoro da neće slagati san. Lijepe snove, dobre snove. Kaže ulema, zbog teškoće tog vremena u kojem će živjeti, zbog malo društva, malo pomagača koji pomažu na pravom putu. Kao vidu čušćenja. Kao vidu čušćenja. I treba imati još jednu stvar na umu kada je keramet u pitanju. A to je da je uslov za keramet, da bi se smatralo nešto kerametom, da onaj koji ga je dobio slijedi sunnet. Ako nije zbog sunneta, tada to nije keramet, to je istidrađ, zavođenje u zabludu. Odvođenje, učvršćavanje u zabludi ili postepeno odvođenje u zabludu. Mi smo, profesore, malo pre spomenuli da osoba kod koje se takve stvari, spomenuli smo ove vrste jeli, kerameta koje mogu da budu, i rekli smo da osoba mora da bude od onih koji su od
pobožni i od onih koji su, da kažemo, učeni su najveće evlije koje smo spomenuli. Znači, osoba kod koje bi se eventualno pojavile takve neke stvari. A narod zna da takva jedna osoba ima pri sebi dosta nekih stvari koje su opće poznate kao loše. Samo to bi bilo dovoljna indicija da se radi o ovome drugom. Jel? Naravno, i zato naši učenjaci kažu, to postoji u drugim knjigama, nije ovdje spomenuto, stara ulema je zapisala, i to stoji, kada vidiš čovjeka da leti po zraku ili hoda po vodi, ne svjedoči da je keramet i evlija, dok ga ne izvagaš na Kur'anu ili sunnetu. Odnosno na Kur'anu i sunnetu. Ako se drži Kur'ana i sunneta pravog puta, to je keramet. Ako se ne drži Kur'ana i sunneta, to nije keramet, to su zablude, šejtanski poslovi ili nešto drugo, ali nije keramet. Nakon ovoga profesora čini mi se da će većini naših gledalaca biti mnogo lakše odvagati sve one priče koje čuju o dobrim evlijama i onim stvarima kojim se pojavljaju. Jednostavno, evo, postavili smo, da kažemo, ako bude ispravnu Tereziju, jedinu ispravnu Tereziju kada su u pitanju ove teme. Profesore, vama hvala. Družit ćemo se ponovo u narodnoj emisiji. Nadamo se interesantnim temama. A poštovani gledalci, ovo je bila još jedna emisija iz serijala Tahavijska akida. Evo, saznali smo šta su učeni, koje je njihovo mjesto, kakve su naše dužnosti prema njima. Spomenuli smo razliku između poslanika i učeni i kome šta pripada. I na kraju smo se dotakli teme kerameta, odnosno evlija, i ono šta možemo smatrati kerametom, odnosno ko je evlija i ko se smatra evlijom. I narednog puta budite uz serijal Tahavijska akida. Do tada, selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.